Kompanija Borovnica Klub uvozi i prodaje vrhunske sadnice borovnice u supstratu iz Holandije, Poljske i Španije. Konkretno ovde imamo sadnice koje smo posadili prošle godine i sadnicu u beloj vreći koju smo posadili ove godine. Ovo je najbolji pokazatelj kako te sadnice izgledaju kada se stave u dobar režim, kada imamo dobar supstrat i kada imamo pre svega dobru negu. Instrukcije koje damo kroz program ishrane, program zaštite, moraju biti precizne, prilagođene konkretnoj situaciji i rezultati su otprilike ovi. Sadnica koja je prošle godine sađena, možemo videti njen napredak, njenu razvijenost, nove izboje koji su izašli, dok sadnica koja je posađena ove godine takođe jeste u jednoj jako dobroj kondiciji. Mi definišemo programe ishrane, definišemo programe zaštite i ljudi koji se pridržavaju tačno preciznih instrukcija na koji način treba da se odnose prema biljkama mogu očekivati ovakve rezultate. Ali, pored toga, kakav je kvalitet sadnog materijala, jeste jako bitno u šta se ta biljka sadi. U Srbiji vrlo često smo sadili biljke u zemlju i mi smo to radili, ja konkretno sam to radio. Sa druge strane smo testirali neke nove tehnologije do kojih smo došli tokom naših brojnih putovanja, razgovora sa proizvođačima borovnice na različitim kontinentima, iz različitih zemalja i ono što smo mi istestirali jeste sama sadnja borovnice u ovom formatu, u formatu sadnje u supstrat. Substrat koji mi imamo u svojoj ponudi i sa kojim smo prvo se igrali i istestirali i došli do ovih rezultata, jeste nešto što predstavlja optimalan ambijent za biljku. Kada je ona stavljena u dobar substrat, kada se ona neguje u dobrom režimu, kada kvalitet vode održavamo na željenom nivou, moguće je napraviti ovakve rezultate. A to je naš cilj, da imamo kvalitetnu biljku koja će da da kvalitetan rod, koji će da bude krupan i koji naravno može po najboljoj mogućoj ceni da se plasira. Danojlić Nenad je pre 3 godine oformio zasad borovnice od 5200 biljak na površini od 1 hektara. Njegov izbor su sadnice koje prodaje Borovnica Klub i tehnologija proizvodnje i supstrata. A evo i zašto. Na ovaj sistem sadnje smo se odlučili zbog mogućnosti da više biljaka zasadimo na manjoj površini. Pošto po hektaru ide 3400 biljaka, sa ovim sistemom sadnje imamo 5200 biljaka po hektaru. Prednost ovakvog sistema gajenja, više faktora utiče na to, manja količina vode za zalivanje, naravno veći prinos po hektaru, manje radne snage koja je potrebna da bi se sve održalo u redu. Bolesti koje su zastupljene vrlo retko se pojavljuju. Rast biljke je mnogo bolji nego kada se sadi u zemlji. Kvalitet ploda je ujednačen i na kraju dobijemo mnogo bolji rezultat nego u zemlji. Sadnja borovnice u saksijama ima veliku prednost u tome što je lakše kontrolisati sam proces prihrane, zaštite. Dakle, kao što se može vidjeti, saksije su iznad zemlje. Dakle, podzemne vode eventualne i višak vode koji može doći atmosferskim padavinama je minimiziran, taj uticaj. Zato što, kao što vidite, saksije su pomerljive. Dakle, ukoliko dođe do nekog slučaja da imamo viška vode, možemo lako intervenisati. Drugo, sam supstrat je tako izbalansiran da ima idealne hranljive materije. Dakle, čim se stavi sadnica u taj supstrat, ona odmah koristi tu hranu koja se nalazi u njemu, koja je već pripremljena unapred. Godinama unazad se vrši istraživanja, ispitivanja. Kombinacija, miks elemenata koji je sastavljen u tom supstratu idealan da bi biljka mogla da u tim prvim fazama razvoja, kad je najbitnije da se ono ukoreni, da se razvije, posadi, naročito ako su stresni uslovi kao što su eventualno velike, visoke temperature, da bi se ona adekvatno primila i mogla nastaviti svoje razviće. Kako bi se dugoročno donela najbolja odluka pri izboru sadnog materijala, potrebno je uzeti u obzir više faktora, poput nadmorske visine, mikrolokaliteta i samog sistema sadnje. Tim Borovnica Kluba je svim zainteresovanim proizvođačima uvek dostupan.